Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednom od zanimljivih ličnosti Drugog svjetskog rata i Jugoslovenske vojske u otadžbini, o Aleksandru M. Miloševiću. No, pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. On je bio artiljerijski major Jugoslovenske vojske, komandant drugog šumadijskog korpusa i zapadno-moravske grupe korpusa Jugoslovenske vojske u otadžbini. Kao politički emigrant je bio kratko aktivan u Srpskoj narodnoj odbrani, a zatim je bio član eparhijskog saveta eparhije za Ameriku i Kanadu. Jedan je od retkih visokih komandanata Jugoslovenske vojske u otadžbini koji nikada nije optužen niti za saradnju s okupatorom, niti za neki ratni zločin. No, krenimo redom. Rođen je na Vidovdan 1910. godine u šumadijskom selu Saranovo kod Rače. Dede mu je bio učesnik Srpsko-bugarskog rata 1885. godine, a otac je učestvovao u Balkanskom i u Velikom ratu. Osnovnu školu je završio u mestu Natalinci, a potom i prvu mušku gimnaziju u Kragujevcu. Nakon završene gimnazije, upisao se u 57. klasu niže škole Vojne akademije u Beogradu, koju završava 1932. godine kao jedan od 10% najboljih pitomaca. Dobio je artiljerijsku službu kao vodnik 3. baterije 2. diviziona konjičke artiljerije u Smederevskoj Palanci. Već 1933. godine je prekomandovan u Niš i tu ostaje sa službom do 1937. godine. Tokom službe u Nišu završio vojni topografski kurs, a od marta do septembra 1936. godine je usavršavao tu veštinu. Od 1. oktobra 1937. postaje pitomac 39. klase Više škole Vojne akademije. Služba je u Prizrenu od septembra 1939. godine na mestu komandira 2. baterije 28. artiljerijskog puka Jugoslovenske vojske, gde dočekuje aprilski rat. Do rata je 2 puta odlikovan, i to medaljom za vojničke vrline 36. i 40. godine, a u čin kapetana 2. klase je unapređen 1. oktobra 1940. godine. U aprilskom ratu 41. godine kapetan Milošević je komandovao baterijom 31. artiljerijskog puka, koji je izveo ofanzivu na italijanske snage u Albaniji i dolazi do grada Kuks. Dobio je naređenje da se vrati u Prizren, gde vodi borbe i sa nemačkim snagama. Odmah po kapitulaciji odlazi u Niško selo Gornji Matejevac i tamo počinje da okuplja oficire i vojnike koji su izbjegli zarobljeništvo. Pukovniku Dragoljubu Mihajloviću se pridružio 30. jula na Ravnoj Gori. Određen je za opunomoćenika za rodni lepenački srez, pa počinje da obilazi sela i prikuplja dobrovoljce. Na Bukulji je 24. avgusta prisustvovao saboru četničkih vojvoda, koji je održao Kosta Milovanović Pećanac, o čemu je već 6. septembra izvestio pukovnika Mihajlovića i zajedno su se složili da sa njim nije moguća saradnja. Kapetan Milošević je 18. septembra izabran za komandanta Lepeničkog četničkog odreda. Dok je još postojala saradnja četnika i partizana, 12. oktobra 1941. godine, partizani su u Saranovu na prepad razoružali četnički odred, a oficire, uključujući i Mihajlovića, odveli zarobljene u Čačak, a zatim u Užice, odakle je uspio da pobegne 28. novembra. Probio se 4. decembra do Mihajlovića na Ravnu Goru i dobio je nova naređenja. Zimu 1942. godine proveo u ilegali, odnosno nije se privremeno legalizovao kod vlade Milana Nedića, kako su po instrukcijama učinili neki četnički komandanti. Komandant Lepeničke brigade 2. šumadijskog korpusa je postao 17. avgusta pri osnivanju korpusa. U decembru 1942. godine je došlo do reorganizacije snaga, a kapetan Mihajlović je 7. decembra postavljen za komandanta 2. šumadijskog korpusa, čija je zona odgovornosti uključivala Lepenički i Kragujevački srez. Bio je među organizatorima dočeka savezničke vojne misije 25. novembra 1943. godine u Gruži.
Prisustvo je razgovor armijskog generala Dragoljuba Draže Mihajlovića i pukovnika Bila Hudsona, dok su zajedno slušali Radio London, koji je lažno izveštavao o četničkim dejstvima protiv Nemaca, pripisujući ih partizanima. Tokom februara i marta 1944. godine, Milošević je sa svojim korpusom vodio borbe protiv Srpskog dobrovoljačkog korpusa i doživljava znatne uspehe koji primoravaju SDK da napusti zonu odgovornosti Drugog šumadijskog korpusa. Organizuje i presretanje nemačkih vojnih transportera i diverzije na prugama. Njegove snage su u formi letećih brigada pri četvrtoj grupi jurišnih korpusa vodile borbu i pokušale da zaustave partizanski prodor u Srbiju maja 1944. godine. U toku leta sa svojim vojnicima je izgradio crkvu Brvnaru u selu Pajazitovo. Na Vidovdan 28. juna 1944. godine, dakle na svoj 34. rođendan, unapređen je u čin majora. Sljedećeg mjeseca je odlikovan i odredom Belog orla sa mačevima. Dana 16. jula je određen za komandanta Zapadno-Moravske grupe korpusa Jugoslovenske vojske u otadžbini sa zadatkom da daje obezbeđenje vrhovnoj komandi, ali i organizacije evakuacije savezničkih pilota sa aerodroma u Pranjanima. Čuvena operacija Halijard. U septembru biva imenovan za komandanta 6. jurišnog korpusa, sastavljenog od 1. i 2. šumadijskog korpusa, kao i 2. ravnogorskog korpusa, a koji je pripada 4. grupi jurišnih korpusa pod komandom potpukovnika Dragoslava Račića. Sa svojim korpusom učestvuje u bitkama protiv partizana u okolini Požegi na Jelovoj gori. Novembar je proveo u borbama sa nemačkim snagama kod Kraljeva na putu prema Bosni. Posle poraza u bici na Zelengori, u maju 1945. godine, general Mihajlović je naredio majoru Miloševiću da se sa svojim malobrojnim snagama vrati u Srbiju radi pripreme ustanka protiv komunista. Tek u oktobru uspeva da dođe u Šumadiju i najveći deo vremena provodi u selu Jarušice. U zemunici u kojoj se skrivo, tajno se venčao 28. aprila 1946. godine sa Verom Arsenović. Vest o zarobljavanju generala Mihajlovića navela je majora Miloševića da počne razmišljati o emigraciji. Svestan da oružani otpor u zemlji više nije moguć i da na to definitivno se odlučio 27. marta, to jest maja 1946. godine, kada sa suprugom i dva pratioca odlazi u Jagodinu, a odatle kreće vozom prema Grčkoj. Ilegalno prelaze granicu kod Bitolja između 9. i 10. juna, te odlaze u izbjeglički logor kod Soluna. Saznavši gdje se nalazi komandant Jugoslovenske vojske van otadžbine, brigadni general Miodrag Damjanović, 15. septembra iz logora Eboli odredio je majora Miloševića za svog opunomoćenika u poslovima organizacije migranata u Grčkoj. Grčke vlasti su u aprilu 1947. godine Miloševića premestile u logor kod Pireja, gdje je na njega pokušavaju atentat Ljotićevi emigranti. Milošević odlazi u Italiju u oktobru 1948. godine, a potom ilegalno u britansku okupacijnu zonu u zapadnoj Nemačkoj. Još neko vrijeme provodi u logorima kod Hanovera, da bi u julu 1949. godine Milošević i njegova supruga otišli za Kanadu. Milošević je radio u Chrysleru i počeo dobro da zarađuje, te se nastanjuje u Vinzduru, u emigraciji je dobio ćerku Milicu i sina Gorana. Pošto je uspio da se snađe i obezbedi izvore prihoda, posvetio se nacionalnom radu. Jedno vrijeme je bio angažovan u Srpskoj narodnoj odbrani, da bi kasnije pokušao da osnuje organizacioni ravnogorski komitet za Kanadu. General Damjanović ga je odredio za organizacionog sekretara Udruženja boraca Kraljevske Jugoslovenske vojske Dragoljub Mihajlović u Kanadi, ali Milošević je to odbio. Kada mu se pismom javio potpukovnik Siniša Cokolić, Pazarac, dogovorio se sa njim da 1952. godine organizuju ilegalni izlazak njegovog saborca, kapetana Milutina Mileta Milutinovića, iz zemlje. Nekoliko puta se sretao i sa kraljem Petrom II., koji je odredio da major Milošević bude odlikovan na ratnim krstom 1941. a koji mu je dodijen tek nakon kraljeve smrti 75. godine.
Od 63. do 66. godine bio je član eparhijskog saveta eparhije za Ameriku i Kanadu Srpske pravoslavne crkve, kada je u crkvenom raskolu podržao episkopa Dionisija Milivojevića i Slobodnu Srpsku pravoslavnu crkvu. Penzionisan je 78. godine, naredne godine je priredio spomenicu 57. klase niže škole Vojne akademije u Beogradu, a nakon smrti supruge preselio se kod sine njegove porodice u Toronto 2001. godine. U rodno Saranovo se prvi put vratio novembra 2003. godine. Umro je u dubokoj starosti u 99. godini, 31. oktobra 2009. godine u Torontu, a po ličnoj želji je sahranjen u Saranovu. Nesređene memoarske beleške majora Miloševića, njegov sin Goran je 2013. godine prepustio istoričaru Nemanji Deviću, koji ih je pregledao, sredio i na kraju objavio pod naslovom Srpska priča, sećanja iz rata i revolucije 1941. do 1945. u izdanju službenog glasnika. I na kraju on je imao 4 odlikovanja, neka smo već pomenuli, dakle to su medalja za vojničke vrline, 2 medalje, Orden Belog Orla sa mačevima i Ratni krst. Nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro, prijatno.